أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة. الواجب على طالب العلم أن يتحرى ما سلك أهله وسلكوا هذه الأمة من الصحابة وأتباعهم بإحسان، والتمسك بظاهر الكتاب والسنة، والحكم بما دل عليه قولا وعملا وعقيدة، ونبذ كل ما خالف ذلك من تأويلات المؤولين وتحريف المحرفين وغلو الغالين، سواء كان ذلك شيعيا أو جهميا أو خارجيا أو معتزليا أو مرجئا أو غير ذلك، ومن طوائف كثيرة. السلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهر الله اللهم جل شأنه ونسيم الصلوات سلامة وسلم الله وسنيك محمد صلى الله عليه وسلم. كاجة أزيش الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبيك ويبيرية بويت الله تبارك وتعالى إسنسكم بقو بياز وشنموا تميرة إسنسكم براي مسلمان. دشت اسمه do govora imama Tahavije rahmetullahi alejhi, u kojem imam Tahavije govori o Allahom tabaraka wa ta'ala govoru o Kur'anu, gdje odgovara na sekte i na pravice koji su zalutali po pitanju ovoga poglavlja. A oni koji su prije svega zalutali po pitanju ovog poglavlja jesu Džehmije i Mu'tazile. Jesu Džehmije i Mu'tazile. Znači, ili radi njihovog, odnosno u osnovi radi njihovog negiranja Allah i tabaraka wa ta'ala svojstava. Pa radi tog njihovog negiranja Allah i tabaraka wa ta'ala svojstava došli su sa jednom novotarijom koja se zove Halkul Kur'an, koja se zove stvaranje Kur'ana. A to je da su rekli da je Kur'an, znači rekli su Kur'an je Allahov govor, međutim rekli su da je on stvoren. Da je Kur'an Allahov govor koji je stvoren. I to je nešto što je u suprotnosti, znači sa tekstovima Kur'ana i Sunneta, i što je u suprotnosti sa vjerovanjem prvih generacija. Zašto? Zato što Allahu tabarak wa ta'ala govor, Allahu tabarak wa ta'ala osobina. I Allahu tabarak wa ta'ala osobine su vječne, isto kao što je vječan Allah tabarak wa ta'ala. Međutim, iz, da kažemo, svojih zabluda, dalaleta, da kažemo, temelja na kojima su postavili svoje učenje, znači došli su do ovoga, došli su do, da kažemo, ideje ili govora, do vjerovanja, pa su rekli Kur'an je Allahov govor, međutim, odnosno rekli su Kur'an je stvoren. Kur'an je šta? Kur'an je stvoren. Naravno da je ovo dalalet i zabluda. I zato vam je poznato, znači, događaj sa imamom Ahmedom, koji je bio iskušan, koji je bio u zatvoru, koji je bio udaran, koji je bio bičovan radi ovoga. Radi pitanja stvaranja Kur'ana. Jer su tada Mu'tazile došli na vlast i primoravali su ulemu, primoravali su ljude da govore da je Kur'an, da je Kur'an stvoren. Pa imam Tahavi, rahmatullahi alaihi, znači u ovom svom kratkom dijelu, znači u kojem pojasni učenje Ahli Sunnata u džemata, odgovorio na ovo. Odnosno pojasnio, znači kako treba da bude vjerovanje po pitanju Allahu tabaraka wa ta'ala govora. Pa zato kaže imam Tahavi, kaže wa innal qur'ana kalamullahi minhu bada bila kayfiyati qawla. Kaže zaista je Kur'an Allahov govor koji od njega potekao bez ulaženja u kakvoću tog govora. Znači od njega je potekao, znači ovo misli se na predaje u kojima je došlo da je Kur'an Allahov govor koji je Allah počeo i njemu će se završiti. Što znači njemu će se završiti? Znači da jeste presudnji dan će Kur'an biti uzdignut i srca ljudi nestaće. Znači nestaće na zemlji. Znači ljudi koji su ga bili u tom momentu pamtili zaboravit će ga. I to će biti od predznaka, sudnjeg dana. Zatim kaže imam Tahavi wa anzalahu ala rasulihi wahyan. I on ga je kao objavom objavio svom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam
وصدقه المؤمنون على ذلك حقا i vjernici su to povjerovali. Povjerovali su što? Da je Kur'an Allahu tebareke ve taala govor, kaže wa ayqanu annahu kalamullahi bil haqiqa. I kaže povjerovali su da je to Allahov govor u stvarnosti. Da je to Allahov govor bil haqiqa u stvarnosti. Zašto? Zato što ćete kasnije vidjeti, znači, govor onih pravaca koji su, znači, došli sa tim, znači, koji su došli sa mišljenjem koji je blizu učenju Mu'tazila i Džahmija, da kažu da je to, da je Kur'an kelamu nefsi, da je to govor duše. Znači, da on stvari, da kažemo, na jedan način, ibara, kako sad je to, da je u smislu kao meta, ili prenošenje, znači, preneseni Allahu tabaraka wa ta'ala govor. Međutim, za ono što čujemo od ajeta, za ono što je napisano, znači, zato ne kažemo da je, nego da je to kao preneseni Allahu tabaraka wa ta'ala govor. Međutim, što je neispravno. Znači, kada čujemo učača da uči Kur'an, mi kažemo zato šta? Da je to Kur'an. Kada vidimo Kur'an napisan, kažemo da je to šta? Kur'an. Isto kao da, isto kada čujemo govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada čujemo hadis, na primjer innama al-a'malu binniyat, kažemo šta? Da je to rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kada čujemo stih od nekoga, kažemo da je to stih od tog je tog pjesnik. I tako dalje i tako dalje. I zato ono što čujemo, znači od učenja Kur'ana, to je šta? Kur'an, to je Allahov govor. Ono što mi proučujemo od Kur'ana, to je šta? Allahov govor. Ono što vidimo da je zapisano od Kur'ana, kažemo da je to šta? Allahov govor. Znači sve to Allahu tebareke ve taala, da je sve to Allahu tebareke ve taala govor. I zato ovdje imam Tahavi kaže wa ayqanu annahu kalamullahi bil haqiqa. I oni vjeruju, znači vjernici, znači oni koji su na istini, oni vjeruju da je Kur'an Allahov govor, znači u pravom smislu te riječi, bil haqiqa, u stvarnosti, da je to Allahu tebareke ve taala govor. Jer kao što sam rekao, da su određeni, pravci zalutali po tom pitanju. Pa su tako Džehmi i Mu'tazile, znači rekli da šta? Da je Kur'an, da je to stvoreno. Znači da je to stvorenje koje Allah dželešanu stvorio, kao i sva druga stvorenja. Znači čak su dotle otišli i rekli, znači da, što Allah tabaraka ta'ala u Kur'anu spominje dozivanje Musa'a. Kada Allah dželešanu kaže im i وإذ نادى ربك موسى إكاد تفوي господар زومنو موسى كاجي ده تو نيغا الله تبارك وتعالى زومنو نغو ده الله جل شانو چنيو ده دربو ده گاونو زومني انار اهل السنه والجماعه الله كود گوريو نتو زاشتو ير كاد الله تبارك وتعالى دزو موسى ركوشتا انني انا الله يا سم الله значи могу чи значи ده دربو كاجي يا سم الله. Znači, pogledajte kako, znači, ti pravci zapadaju u kontradiktornost. Kako zapadaju šta? U kontradiktornost. I zato još jedno napominjemo i kažemo, znači, Kur'an je Allahu tebareke ve taala govor. Kada čuješ učenje Kur'ana, znači, to je Allahu tebareke ve taala govor. Kada učiš to Allahu govor, ono što vidiš od Kur'ana, znači, sve to Allahu tebareke ve taala govor. I onda poslije toga kaže Imam Tahavi, kaže, lejse bi mahlukin ke kelamil barije. On nije stvoren kao što je slučaj sa govorom stvorenja. Znači, naš govor je stvoren. Allahu tabarak wa ta'ala govor je šta? Vječan. I onda poslije toga je Imam Tahavi počeo da govori, znači, o Allahu tabarak wa ta'ala govoru u smislu, da kaže, فَمَنْ سَمِعَهُ فَزَعَمَ أَنَّهُ كَلَامُ الْبَشَرِ فَقَدْ كَفَرْ. Koga čuje pa pomisli da je to govor ljudi, on je sad im otišao u kufru na vjerstvo. Znači onaj koji kaže da Kur'an nije Allahu govor, da je to govor čovjeka, da je to Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, on izmislio, da on došao, da on to napisao, da je čuo od nekih mudraca i tako dalje. Znači, na'udhu billahi ta'ala, sve su to stvari, sve su to stvari kufra. Znači, sve su to stvari koje izvode iz Allahove tabaraka wa ta'ala vjere. Wa qada dhammahu Allahu wa aabahu wa au'adahu saqar. I Allah jalla šanu je to ukorio i priprijetio onome koji je zaprijetio, onome koji to kaže i obećao mu saqar. Znači šta je saqar? Znači dio džehennama. Hajthu kale ta'ala sa usrihi saqar. Ja ću ga baciti u saqar. Koga? Onoga koji kaže da je Kur'an, da nije Allahu tabaraka wa ta'ala govor.
كاجي فلما أوعد الله بسقر لمن قال إن هذا إلا قول البشر كاجي نكرس الله جل شأنه أبتش وسقر أنما يكوي كاجي إن هذا إلا قول البشر نتشوه يسمو قبور شبيكا كاجي علمنا وأيقنا أنه قول خالق البشر كاجي إذنال اسمه يبيجن اسمه ديتو قبور господарас люди ولا يشبه قول البشر يوني سليچن говору وني سليچن говору وني سليچن говору люди međutim ono što ovdje želim da napomenem i da kažem kada je u pitanju ovo pitanje znači koje ćemo spomenuti ukratko bez ulaženja sada načina dokazivanja jeste da po pitanju ovoga poglavlja po pitanju poimanja Allahovog tebareke ve taala govora nažalost, da su zalutali neki pravci koji se pripisuje ahli sunnetu wal džamaatu, kao što je slučaj sa Ešarijama. Ešarije kažu da je Kur'an kelamu nafsi, da je to govor duše, da tako prevedemo. Znači da nije Allahu tebareke ve taala govor u stvarnosti. I šta su uzeli kao dokaz tome? Kao dokaz tome su uzeli govor pisca, govor pjesnika, prosto i Ahtala, čak koji je bio kršćanin, koji govori o govoru, o kelamu. Pa kaže, innamal kelamu lafil fuadi. Zaista je govor u srcu. Wa innama ju'ila lisanu ala lfuadi dalila. A jezik je učinjen dokazom za ono što je u srcu. Pa ovaj njegov govor, zaista je govor u srcu. Znači, uzeli su kao dokaz, na osnovu govora ovog pjesnika, da kada se u arapskom jeziku kaže kelam, kada se kaže govor, da se poti misli na govor duše ili govor srca, a ne ono što čovjek kaže, ne ono što čovjek kaže svojim jezikom. Pa tako da su rekli, Kur'an je Allahovo svojstvo, međutim, Allahovo svojstvo u smislu govor duše. Znači, ne ono što se čuje od Allahovog tabaraka wa ta'ala, od Allahovog tabaraka wa ta'ala govor. I ono što je ovdje bitno, znači ono što je ovdje čudo, da kažemo, jeste znači da pored riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači uzeli su govor, znači nekoga ko odgovara njihovim strastima. A gdje je dokaz za ovo pitanje, ili za slično ovo u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači dokaz je da poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadis kao što je zabilježio Muslim i drugi, kada govori o namazu, kaže, inna hadihi s-sala, zaista ovaj naš namaz, la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Zaista ovo našem namazu, nije dozvoljeno ništa od ljudskog govora. I zato po konsenzusu uleme, ako bi čovjek progovorio u namazu, njegov namaz je šta? Pokvaren. Dobro, međutim, ako ti nešto padne na pamet u namazu od govora i kažeš u sebi nešto, znači pomisliš, joj, zakasnit ću tu i tu. Međutim, nisi rekao jezikom, pomislio si u sebi. Rekao si u svojoj duši, u svom srcu. Je li ti namaz pat, je li ti namaz neispravan? Nije. Nije neispravan po konsenzusu. Što znači da ono što čovjek, na što čovjek pomisli, znači da to nije govor. I zato je čudo, znači kako su nad ovim hadisom, kako su dali, znači prednost govoru nekog pisca, bilo u kome je da se radilo. Pogotovo, da kažemo, ako je pisac koji nije musliman. I to je čudo i od kontradiktornosti onih koji su upali u razne novotarije. I zato da se Allah dželle šanuhu smili Hasanu Kafije Prušćaku, znači koji u svom komentaru Tahavijske akide ovo pojasnio. Znači pojasnio i da kažemo i čudio se onima koji su uzeli kao dokaz, znači govor ovog pjesnika nad hadisom poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I ovaj govor Hasan Kafije Prušćak je uzeo i prenio i preuzeo od Ibn Abil Izza al-Hanafija. I spominio sam više puta da Hasan Kafije Prušćak u svom djelu, u svom komentaru Tahavijske akide da se, znači, u većini slučajeva vraća na komentar od Ibn Abil Izza al-Hanafi. A Ibn Abil Izza al-Hanafi se vraća na govor šeikhul Islama ibn Taymiyyah, rahmatullahi alayhi. I također ovdje želim da kažem jednu stvar, a to je da je također, znači, od novotarija koje su vezane za govor, za Allahu tabarak wa ta'ala govor, za Kur'an, to je znači, novotarija oni koji se nazivaju vakifija, koji kažu, nećemo reći ni da je stvoren, ni da nije stvoren. Nećemo reći ni da je stvoren, niti da nije stvoren. Znači, to je neka novotarija sa kojom su došli neki.
I zato je pravac i mišljenje ehli sunnata wal jamaata da je Kur'an šta? Da je Kur'an Allahu dželle šanu govor koji je šta? Koji nije stvoren. Znači da Allahu dželle šanu govor koji nije stvoren. I da je on govor bil haqiqa u stvarnosti. Znači to je pravac ehli sunnata, pravac ehli sunnata wal jamaata. Poslije ovoga, znači ovdje sam ukratko vam ovu meselu pojasnio, poslije ovog pitanja i poslije ove mesele, Imam Tahavi će spomenuti sljedeću meselu, a to je vidjenje Allaha tabarek wa ta'ala na sudnjem danu. Zašto? Zato što su određeni pravci, znači također zalutali po pitanju ovoga, prije svega Mu'tazila, a i također su i donekle slijedile i Ešari. Jer su Ešari rekli da će se Allah vidjeti, ali kaže Allah se neće vidjeti od ozgo, ni od ozdo, niti ovako, niti, i tako dalje. Znači, kao što ću mu pojasniti. Međutim, posle toga je Imam Tahavi spomenuo uzrok tih zabluda, odnosno odstupanja od pravca ili sunnata ili džamata, o kojima ćemo govoriti, o kojima ćemo, koji ćemo spomenuti, a to je da su ljudi ili dali prednost razumu nad objavom, kako oni misli, ili da su slijedili svoje strasti. Ili da su slijedili svoje strasti. Pa je jedno, znači jedan od ta dva uzroka su uzroci svih ovih nastalih zabluda. Ili slijedjenje strasti, a vidjet ćete što znači slijedjenje strasti po pitanju ovih ideja i mišljenja, ili davanje prednosti razumu nad objavom. Nad objavom. Iako, kao što će doći, kao što je često spominjao i napominjao i veliko djelo napisao Šejhul Islam Ibn Tajmije, a to je da ne može da dođe do kontradiktornosti između vjerodostojne predaje i zdravog razuma. Između vjerodostojne predaje i zdravog razuma. Znači ovo je da kažem ukratko, bio govor imama Tahavija u kojem je pojasnio šta? U kojem je pojasnio vjerovanje ehli sunnata wal džamata kada je u pitanju vjerovanje u Allahu tabarak wa ta'ala govor, rezime je toga da je Kur'an Allahu tabarak wa ta'ala govor i da on šta? Da on nije stvoren kao što to kažu Mu'tazile i kao što to kažu Džahmije. Molim Allah tabarak wa ta'ala da nas smiluje. Wa sallallahu ala Muhammedin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa sallam wa taslima kathira. Salafi ana salafi ala kitab wa sunnah wa ala manhaj salaf.